regionalne saradnje kao suštinske baze za stabilnost platama i penzijama. Jeste pitanje ubrzanja sudskih presuda. Dakle, to je nešto što svakako može... Iz Nemačke, Jagoti Sarević sa Amerikancem Jaredom Donaldsonom, a Dušan Lajović čeka. Stani na putevima. Sada su trenutno umereni intenzitet, odvija se bez zastoja i vanrednih prekida. Pa ona ti kad peva, ti ti da ti ne znamo. Ajde, cigni me, ja ne mogu sad. Ajde, da, ajde. Help me, ja. Ajde.